Poštovani gledalci, dobroveče. Subota, 20 sati, 45 minuta, još jedan biznis ekskluziv. Večeras pričamo o autoputu. Čućete šta o toj investiciji misli ambasador Njemačke u Crnoj Gori, Pius Fischer, šta kaže, kako teku pregovori sa Exim Bankom, šta o tome kaže ministar financija, gospodin Radoje Žugić, a čućete i šta predsjednik Privredne komore, gospodin Velimir Mjušković, kaže o tome koliko je naša operativa sposobna da ispoštuje onih 30% koliko je dogovoreno da će raditi naša operativa na izgradnji dionice autoputa, a čućete i šta gospodin Mijušković misli koliko će to i kako uticati na naš javni dug. Krećemo sa gospodinom Radojem Žugićem, ministrom finansija, koji će nam kazati kako teku pregovori sa Exim Bankom i da li tu ima nekih problema i zastoja. Mi smo, nakon što je usaglašen ugovor o projektovanom izvođenju radova između dvije strane, kineske CRBC i naših predstavnika vlade, istovremeno vodili pregovore sa Exim Bankom. Treba reći da smo početne pregovore odradili veoma efikasno, dobili smo uslove daleko, najbolje u regionu. Pomenut ću samo 2% kamatna stopa, grace period 5 godina, period povrata 20 godina, tako da smo dobili nešto što nije niko u regionu, ali nastavljamo pregovore. Mi smo već razmijenili određena dokumenta sa Exim Bankom, očekujem vrlo skoro njihovu posjetu i ja ne vidim probleme, makar na bazi dosadašnjih pregovora, da se to neće vrlo skoro realizovati. Da li crnogorska operativa može da ispoštuje i u kojoj mjeri i koje radove može da radi na izgradnji autoputa i kako će to uticati na stanje u našem finansijskom sistemu, govori nam predsjednik Privredne komore Velimir Mijušković. Prvo, ja očekujem od tog autoputa mnogo više efekte nakon njegovog završetka nego tokom gradnje, odmah vam kažem. Mi znamo sa kakvih mi resursima raspolažemo kad je u pitanju građevinski sektor. Kod tih takozvanih zemljanih radova moguće uključiti crnogorsku operativu, to je moje mišljenje, jer raspolažemo mi sa solidnim kapacitetima u tome. Međutim, imamo drugu stvar kad su u pitanju građevinski materijali. Mi građevinske materijale, nažalost, u Crnoj Gori nemamo proizvodnje građevinskih materijala. Iako smo to nekada imali, iako je to naša šansa. Prije svega, tu ne mislim na građevinske materijale, samo prirodne materijale, nego mislim i građevinske materijale iz metaloprerade koji se koriste u građevinarstvu ili na autoputevima. Oprema razna koja se ugrađuje na autoputevima, sve to nešto što mi ne proizvodimo. I ono što, i na osnovu čega ja ovo sve govorim i znam, naravno ja detalje oko toga ne znam i ne bi bilo umjesno da ja sad govorim koliko će se to odraziti na javni dug, jer ne znam uslove kredita, ja znam nešto što iz medija sad znajem, uslovi kredita i tako dalje, što sam naravno u medijima pročitao, ali ja ne znam, ti pregovori teku i dalje i pitanje je sada kako će se to na kraju sve desiti. Po meni, ako je to neki rok, dosta dug, i budžet koji inače planira svake godine i u zakonu o budžetu se nalazi pozicija kapitalni, takozvani budžet, koji se uglavnom odnosi na infrastrukturu, ako se to odredi realno, u zavisnosti od uslova kredita, mislim da to ne može uticati na povećanje javnog duga. Ja se nadam, obzirom da smo imali probleme oko javnih financija zadnje dvije godine ili tri, mislim da će to naša vlada, trebalo bi da o tome debelo povede račun. Što se tiče naše privrede i njene uključenosti u tome, mi smo još kad je bio konzorcijum konstruktora ovdje kao neko koje je bio gotova stvar da će doći do realizacije sa njima zajedno, mi smo imali sastanke predstavnika konstruktora i naše operative ovdje u komori. I razgovarali i nudili naše kapacitete i razgovarali o toj mogućoj saradnji. Također smo sad sa Kinezima, ovdje je bila dvije velike kineske delegacije među kojima su i bili predstavnici kompanija i njihovog udruženja na nivou Kine, čitave Kine, koje će izvoditi eventualno, ako se ti pregovori počaju na obostranu zadovoljstvo, koji će izvoditi radove na tom autoputu.
Dakle, mi smo i sa njima imali dva kontakta i našim privrednicima i razgovorem tom pravcu. Mi ćemo sve učiniti da se što više uključi naš operativ oko toga. 30% su rekli da je to, vi ste tada kazali da je to po vama u redu. Ja sam rekao, to je taj dio zemljenih radova koji, takozvanih zemljenih radova, koji može da bude uključen. Dobro, tu može da bude uključena operativa kompletna vezana za nisku gradnju ili jedan najveći dio nje, jel? Ali tu moramo i mi biti ovdje kao privreda. To je komora, tu treba da odigra dosta veliku ulogu i zadatak ima u tome. Mi moramo objediniti te kapacitete. Jer u Crnoj Gori je inače poznata stvar da se mi teško udružujemo, objedinjujemo i tako dalje. Možemo ako ću ja biti prvi, ja. Da. I tako dalje. Šalim se malo, ali svakako treba da poradimo na tome i u tom slučaju mi možemo biti konkurentni, jer pretpostavljam da će se ta dionica, kad počne gradnja, da će ona otpočeti na više lokacija, neće se samo sa jednog mjesta, nego više lokacija. I da će to, ali kažem, taj građevinski materijal, nažalost i betonsko željezo, ja mislim da mi, evo, neću naprijed da govorim, ali ja se sve plašim da nećemo mi imati, mislite vi kad bi mi danas imali proizvodnju cimenta, kako smo i nekad imali, naravno, koliko bi to samo bilo tržište za taj cement. Ne kažem ja da neće to imati efekata, znate, tu postoji logistika svega toga. Znači, tu mora imati efekata, ali definitivno efekte očekujem nakon izgradnje autoputa, jer je to preduslov da se otvaraju prostori za druge investicije i za pokretljivost radne snage i svega ostalog. Znači, pa i da ne pričamo ovaj dio turizma, takođe. Predstavnici vlade Crne Gore za izgradnju autoputa kroz našu zemlju kažu da je projekat vijek. Ipak nešto drugačije misli ambasador Njemačke u Crnoj Gori, Pius Fischer. Naime, on je kazao da je to više politički nego ekonomski projekat, upravo zbog toga što i nije isplativ. Šta je još kazao i kakav nam je model možda gradnje preporučio, poslušajte u narednih nekoliko minuta.